U toku je novi konkurs Gradske uprave za stipendiranje studenata koji se školuju za deficitarna zanimanja. Diplomirani matematičar, informatičar, inženjer građevinarstva, inženjer geodezije i po prvi put doktor medicine. Ovo zanimanje do sada nije bilo deficitarno, kaže pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović. Za 11 novih stipendista, ali i za 23 koji su ranije stekli ovo pravo, iz gradskog budžeta ove godine izdvojena su 3 miliona dinara. Stipendije će biti u ukupnom iznosu od 90.000 dinara, tačnije u 10-mesečne rate po 9.000 dinara. Na sajtu grada Pirota je konkurs koji je raspisan, gde mogu studenti se informisati o uslovima konkursa. Naravno, mogu i pozvati našu službu van privrede ukoliko im treba dodatno pojašnjenje po ovom konkursu. A mi smo kao i svake godine konsultovali Nacionalnu službu za zapošljavanje i od njih dobili spisak deficitarnih zanimanja i tako smo i raspisali konkurs ove godine. Zainteresovani studenti podnose konkursnu dokumentaciju poštom, lično, u uslužnom centru gradske uprave ili elektronskim putem. Rok za prijavu je 20. januar. Krajem januara biće raspisan i konkurs za jednokratne novčane pomoći studentima. Prošle godine smo imali u budžetu 2 miliona dinara i ovu pomoć je iskoristilo preko 200 studenta. Smatrali smo da treba da povećamo ovaj iznos i uz podršku gradonačelnika smo povećali ovaj iznos i ove godine ćemo raspisati krajem januara konkurs za jednokratne studentske pomoći gde mogu studenti različitih fakulteta, ne samo deficitarna zanimanja, ostvariti svoje pravo i za ovo namenu je predviđeno preko 3 miliona. U posljednjih 10 godina iz gradskog budžeta za studentske stipendije i jednokratnu novčanu pomoć studentima izdvojeno je ukupno 45 miliona dinara. Do sada je stipendirano 165 studenata.